Na konstitutivnoj sednici novog saziva Skupštine opštine Šid, koja je održana u sali kulturno-obrazovnog centra, potvrđeni su mandati izabranih odbornika na lokalnim izborima održanim 21. juna ove godine, a izvršen je i izbor novog rukovodstva opštine i opštinskog veća. Nakon spovedenog postupka tajnog glasanja i utvrđenog predloga za predsjednika opštine Šid izabran je Zoran Semenović iz Šida, dok je njegov zamenik Đorđe Tomić. Nakon toga su izabrani i novi članovi opštinskog veća, u koji su ušli Katarina Mitrović, Cvetko Rakić, Dalibor Stalovlas, Milena Petko, Miloš Milošević, Jelena Malić i Goran Kovačević. Po završetku sednice zamolili smo za izjavu predsjednika opštine Šid Zorana Semenovića. Prisustvovali ste danas vrlo konstruktivnoj sednici gde je kompletno odbornici koji su izabrani većinom glasova od 62% naših građana, što je najveća izlaznost uopšte u ovom milenijumu, su konstruktivno izabrali ne samo skupštinske organe nego i organe izvršne vlasti na teritoriji opštine Šid. Izabrani su ljudi za koje smatramo da mogu svojim znanjem, iskustvom i obrazovanjem i voljom za radom da doprinesu u interesu svih naših građana najbolje rezultate. Trenutno je evidentno da Srpska napredna stranka ima podršku Socijalističke partije i koalicionih partnera, tako da u ovom trenutku stabilna većina od 33 odbornika je evidentna i videli ste sami na tajnom glasanju da smo dobili podršku, a u interesu naših građana i Lige socijaldemokrata Vojvodine, Vojvođanske partije i Srpske radikalne stranke. Današnja sednica Skupštine opštine Šid, kojom je na početku predsedavao najstariji odbornik Nikola Vidić iz Bačinaca, počela je izveštajem nadležne opštinske komisije, gde je konstatovano da je na izborima 21. juna najveći broj glasova od 11.640 dobila lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za našu decu, a kojoj je tako pripalo 28 mandata. Sledi Socijalistička partija Ivice Dačića, Jedinstvena Srbija sa 2059 glasova, kojoj je pripalo 5 mandata. Po 3 odbornička mandata u ovom novom sazivu Skupštine opštine Šid ima Srpska radikalna stranka dr. Vojislav Šešelj, koja je imala 1242 glasa, i Vojvođanski front, koji je imao 1283 glasa i također 3 odbornička mandata. Na osnovu utvrđenih predloga za predsjednika Skupštine opštine Šid izabran je Tihomir Stamenković, diplomirani inženjer tehnologije iz Šida, a evo i njegove izjave nakon održane sednice. Konstitutivna sednica kao takva ima neki svoj red i tačke koje moraju na njoj da se odrade i kao takva mogu da kažem da je prošlo u jednom prijateljskom, ozbiljnom tonu, nešto što meni kao novoizabranom predsjedniku Skupštine daje veliki motiv da još više i još bolje radim, naravno kao neko ko predvodi odbornike kao legitimno izabrane predstavnike svih naših građana na teritoriji opštine Šid. Bilo je, kažem, lako raditi zbog toga što ispred sebe vidiš ljude koji to žele, koji su svesni svoje funkcije koje odbornik nosi i koji će učiniti sve da opština Šid u narednom periodu ostvari bolje rezultate, da postignemo sve ono što smo zamislili i da svojim odlukama, da svojim planovima, programima i sve ono što Skupština donosi, a u ime naših građana, doprinesemo da život u opštini Šid bude bolji, kvalitetniji, lepši, da tako kažem, mesto u koje se rado dolazi i ostaje. Na današnjoj konstitutivnoj sednici za zamenika predsjednika Skupštine Šid izabrana je Nikolina Bibić iz Socijalističke partije Srbije, dok je na mesto sekretara postavljen Romko Papuga, a utvrđen je i radnopravno status izabranih funkcionera. Izvršen je i izbor administrativnog odbora Skupštine opštine Šid.